Naša popularna muzička zvijezda se u svom domu već uveliko udomaćila, a do sada priliku da posjeti njen dom imalo je nekoliko novinarskih ekipa. Pjevačica Jelena Karleuša i njen suprug, fudbaler Duško Tošić, već godinama unazad uživaju u svojoj vili u elitnom beogradskom naselju Dedinje. Naša popularna muzička zvijezda se u svom domu već uveliko udomaćila, a do sada priliku da posjeti njen dom imalo je nekoliko novinarskih ekipa. Naravno, neizostavno je da napomenemo da pored njih dvoje u kući žive i njihove dvije preslatke kćerkice Atina i Nika. Pa da krenemo malo sa brojkama. U domu od oko 550 kvadrata centralno mjesto zauzima i dominira dnevna soba od nevjerovatnih 150 kvadratnih metara. Cijeli prostor opremljen je stvarima koje je lično birala Karleuša. Pored klavira u dnevnoj sobi se nalaze i fotografije porodice Karleuša Tošić, brojne nagrade koje je pjevačica godinama dobijala, ali i mnogobrojni skupocjeni predmeti. Kuća posjeduje još 5 spavaćih soba, 6 kupatila, bazen sa slanom vodom i veliki broj sigurnosnih kamera. Neizostavno je napomenuti da vila posjeduje i sopstveni lift u kojem se diva vrlo često slika i objavljuje slike na svom Instagram profilu. Možda i najpoznatiji dio kuće jeste prostorija u kojoj Jelena drži svoju garderobu, cipele i šminku i u kojoj je ugostila mnogobrojne televizijske ekipe. Posljednja u nizu je ekipa njemačke televizije ProSieben, koja je sa našom divom radila intervju. Kuća ima nekoliko balkona sa kojih se pruža predivan pogled na Beli dvor i veliku garažu u kojoj pjevačica drži svoje vrijedne automobile. Inače, luksuzna vila procijenjena je na oko 2 miliona eura.